Miloš Jovanović, pomoćnik direktora Razvojnog fonda Vojvodine, predstavio je kreditne linije za privredu, poljoprivredu i lokalne samouprave, a Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, je pozdravljajući prisutne naglasio da je staropazovačka opština posljednjih 4-5 godina doživjela ekspanziju i svrstala se među najrazvijenije u Srbiji. Predsjednik Radinović je nabrojao krupne projekte koji se realizuju u funkciji privrede i građana, na prvom mestu trafostanicu Velike snage u Krnješevcima. Tu je izgradnja petlje kod Nove Pazove koja bi trebalo da bude završena do marta 2017. a ulaže se i u saobraćajnice. Goran Savić, direktor Razvojnog fonda, je podsjetio da su neki konkursi otvoreni od prošle godine i da sredstva nisu iskorištena. Razvojni fond Vojvodine planira iduće godine da plasira oko 2,5 milijarde kredita, a pokrajinski sekretarijat sa oko 100 miliona dinara će subvencionisati privredu. Ja bih želeo da se zahvalim predsjedniku opštine gospodinu Radinoviću i njegovim saradnicima što su organizovali ovakvu jednu prezentaciju na teritoriji opštine Stara Pazova. Inače, opština Stara Pazova dolaska gospodina Radinovića i Srpske napredne stranke na vlast je pokazala da može da dovede mnogo investitora, kako domaćih, tako stranih. Opština koja je razvijena, trudimo se da sa novim tehnologijama i novim pristupom koje ima Razvojni fond omogući privrednicima opštine, a također i poljoprivrednicima, da iskoriste sredstva koje u prethodnom periodu stoje i nisu bila iskorišćena. Predsjednik Radinović je izrazio zadovoljstvo što će značajni projekti iduće godine biti završeni. Na proleće očekujemo zaista da teritorija opštine Stare Pazove postane jedno gradilište. Nadamo se da ćemo početkom naredne godine početi 10-15 velikih investicija u svakom našem naseljenom mestu. Sve to ima veze i sa privredom i sa životom građana, prosto sve jedan povezani krug, tako da je jako teško odvajati jedno drugo. Ponuda Razvojnog fonda Vojvodine naišla je na veliko interesovanje privrednika u Staroj Pazovi, a Staropazovačka tehnička škola predstavila je novo zanimanje tehničar mehatronike.